poštena i fair. U duhu fair play. Krećemo sa leve strane, predstavit ćemo ekipu Sirakova. Možete da aplaudirate slobodno. Vladan Stojković. Uvijek! Nije tu. Saša Nastasović. Rade Slavković. Aleksandar Petke Perišić. Aleksandar Milinković. Vojkan Miljković. Vladen Jovanović. Pajić Nikola. Dejan Teki Jovanović. Stari znalac ovog terena. Nemanja Perić, Aleksandar Krstić i Miljan Radmanović. Kao menadžer ekipe potpisuje se Tomić Vladan, a trener Dejan Milosavljević. Liberta Dream Team igra u sledećem sastavu. Na golu legenda stiških terena, Bojan Mišić. Još jedan Bojan u ekipi, Bojan Tajdić. Tri Bojan. Ovo je Filipović. Darko Janković. Slobodan Jentić. The Legend, Đorđe Tomić. Ramić, reprezentativac Srbije. Vladan Prvulović. I Aleksandar Pavlović. Utakmicu sude Nenad Urošev, Vladić u žutoj majici i Dragan Nikolić, ovaj drugi u crnom. Utakmica može da počne, vreme je spremno. Srećno. Thank you.
Igra se treći minut. Libertad 0-0.
Liberta, pravý, pravý faul. Liberta, Dream Team, druhý hol. Polovina prvého polovremena. 10 minut do kraje. Thank you.
prvi prekršaj FK Sirako. 6 minuta, 55 sekundi do kraja drugog poluvremena. 0-0. Sirakovo, 5 minuta, 35 sekundi do kraja prvog poluvremena. Sirakovo, drugi faul, 3 minuta 26. Time out zatražila ekipa Sirakova, 3 minuta i 14 sekundi do kraja. Prvo poluvremena. Hrvatska radnja, Lika plus i Bare. Pazariš i ne variš. Sponzor turnira Lika plus Bare. 1, 2, 3, 4, 5, Maja. 5, 4, 3, 2, 1, Maja. Maja menjačnice, gde god se okreneš. Prevoz putnika i robe na relaciji Trst, Bare, Bare, Trst. Keča, Bare. Konforno, brzo i sigurno. 012 587 082 063 89 16 171. Keča, Bare. Mesto gde se redovno okupljamo. Sklapamo poslove. Mesto gde častimo. Mesto gde se vidimo. Kafe Duga, naše mesto. Kafe Duga. Vreme. Sirakovo, Liberta, Green Team, 2-0. 3 minuta i 14 sekundi do kraja prvog poluvremena.
neka opravi treći faul. Sirakovo četvrti faul, minuti 34 sekunde do kraja prvog vremena. Nemoj da pijete sudiju, sudija ništa nije greška. Leva, leva! Tajdić smanjuje, 2-1. Bojan Tajdić. Igra se posljednji minut, 55 sekundi do kraja prvog poluvremena. Team, prvi faul. Gdje su bile?
Ljudi pa
Liberta, Trinti, treći faul. Minuta, 10 sekundi do kraja utakmice. Thank you.
7 i pol minuta do kraja utakmice. Paolo pravi Sirako, 6,5 minuta do kraja. Sirakovo, treći faul. Vreme stoji. Timeout zatražila ekipa Liberta Dream Team. Vreme. 5 minuta 26 sekundi do kraja finalne utakmice između Sirakova i Liberta Dream Teama. Sirakovo vodi 3-1. Bravo!
Još jednom, Dejan Jovanović. 45 sekundi, do kraja čini se da je Sirakov odbranilo titulu. Gospodari igre. Kraj utakmice. Aplauz za bivše i buduće šampione. Sirakova.